Na području Tuzlanskog kantona sa problemom neplodnosti bori se oko 17% parova. Medicinski potpomognuta oplodnja za njih predstavlja nadu. Zavod zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona pripremio je novi pravilnik o biomedicinski potpomognutoj oplodnji koji će olakšati samu proceduru. Ranije naše pacijentice, odnosno naši parovi, su imali pravo na refundaciju troškova proistekli iz postupka biomedicinski potpomognute oplodnje. Ovaj put se radi o jednom drugačijem pristupu koji osigurava prava iz obaveznog osiguranja, gdje su predviđene određeni postupci koji će se finansirati od strane Zavoda zdravstvenog osiguranja, a u prvom redu tu padaju tri pokušaja intrauterine inseminacije, od kojih se prvi finansira sa 100%, a svaki naredni sa 50%. Prvi od pet postupaka vantjelesne oplodnje finansirat će se u cijelosti, a svaki naredni u iznosu od 50%, dodaje Husić. Mikroinjekcija jajnih ćelija, i ona se na isti način finansira, te i pohranjivanje ovih jajnih ćelija, gdje za prvu godinu zavod finansira iznosu 100%, a za svaku narednu iznosu od 30%. Naravno, sve u skladu sa tarifnikom zdravstvenih usluga koje donosi Federalno ministarstvo zdravstva. Svi zahtjevi koji su primljeni prije stupanja na snagu novog pravilnika bit će obrađeni, pojašnjava direktor Husić. Naši parovi neće biti, da tako kažem, izgubiti pravo da se ponovo prijavljuju u novi sistem ostvarivanja prava na liječenje biomedicinski potpomognutom oplodnjom. Ove postupke olakšat će i inicijativa koju su podržali zastupnici Skupštine Tuzlanskog kantona, koju su podnijele zastupnice SDP-a, PDA, naše stranke i SBB-a. Podsjećamo, inicijativa se odnosi na izmjene i dopune pravilnika o obimu prava na biomedicinski potpomognutu oplodnju na teret obaveznog zdravstvenog osiguranja te načinu formiranja cijene pojedinačnih postupaka biomedicinski potpomognute oplodnje.